Ovaj put u tuzlanskim naseljima Hukići, Galešići i Antunovići, koji veže još nekoliko puteva u ovom dijelu Tuzle, znatno je oštećen. Izgrađen je prije 30 godina. Od tada mnogo toga se promijenilo, veći je broj stanovnika, a frekventan saobraćaj. Oštećenja su uglavnom nastala izgradnjom vodovodne mreže, kažu mještani. Treba uraditi sve od početka do kraja, proširiti put, asfaltirati ga, a u jednom većem dijelu puta je došlo do deformacije puta. Izlomljen je put, veliki kamioni prolaze, a taj put nije namijenjen za tu količinu kamiona. I jedan dio puta je uništen prilikom prošlogodišnjeg završetka vodovoda u gornjem dijelu Slavinovića. Znači nije kvalitetno urađena sanacija tog puta, odnosno nije dobro urađen taj vodovod koji je zapravo prošao, ali nije posle toga dobro urađen, trebalo je asfaltirati, trebalo je betonirati, ne znam šta već, i sad je došlo do urušavanja i odronjavanja tog puta. Sad je problem što su sve isto ko avlije, što su prije narod busao travom, taki je naš asfalt izlomljen. Kad kola krenu, podere se. Kažu, obraćali su se mjesnoj zajednici Hukići, a njeni predstavnici dalje u gradsku upravu. Obećanja su uglavnom tada bila samo usmena, kaže Kadraga. Mjesna zajednica upućuje zahtjev komunalnim službama koje su nadležne za taj dio puta i to je kraj. Ako put pripada općini, onda je to nadležna općina. Ako je to regionalni put, onda vjerovatno pripada ili kantonu ili federaciji, cestama federacije. Znači mi ne znamo kome koji dio puta pripada, ali ovaj otprilike pripada općini Tuzla. Tragom ovih informacija u Odjeljenju za komunalne, normativno pravne i opće poslove Tuzla doznali smo da će rekonstrukcija ovog dijela puta biti naredne godine. Potvrdili su i navode građana o uzrocima nastanka velikih oštećenja. Posljednje informacije sa kojima služba raspolaže, a u komunikaciji sa Savjetom mjesne zajednice i građanima direktno, idu u smjeru dakle proširenja putne mreže na tom lokalitetu, odnosno proširenja putne komunikacije sa 3 na 5 metara, što u određenoj mjeri utiče na finansijsku konstrukciju, odnosno na iznos finansijskih sredstava potreban za realizaciju ovog projekta. Imajući to u vidu, grad Tuzla će u 2019. godini putem budžeta grada Tuzla osigurati adekvatna finansijska sredstva za realizaciju prve faze ovog projekta. Građani su spremni, kaže Razlić, učestvovati u rekonstrukciji puta, pa je i to olakšavajuća okolnost da radovi počnu na vrijeme. Dodaje i da je ovaj put prioritet gradske uprave za narednu godinu.